U saradnji sa brojnim institucijama, grad Kragujevac je ovog leta pripremio raznovrsne sadržaje koji su namenjeni najpre deci iz siromašnih porodica, ali i svoj drugoj deci u gradu. Svakoga dana od 8 do 10 sati biće organizovana škola plivanja, a od 4. do 8. avgusta u prvoj grupi biće obuhvaćeno 100 dece. S obzirom da je za ovu sportsku aktivnost zainteresovano najviše školaraca, biće organizovana i druga grupa škole plivanja od početka do kraja avgusta. U ponudi su i drugi sadržaji: odbojka na pesku, vaterpolo škola, kreativne radionice, glume i slikarstva, škola španskog i italijanskog jezika i zabavni programi u tržnom centru Plaza u dečjoj igraonici Arena Fun Factory. Grad Kragujevac organizuje program letnjeg raspusta od 4. jula do 31. avgusta. Programi su kreativnog, zabavnog, sportskog i edukativnog karaktera. Organizujemo školu plivanja, vaterpola, sportske radionice, košarke, stolnog tenisa, odbojke na pesku, radionice stranih jezika, slikarstva i kao i zabavnog programa koji se održavaju u tržnom centru Plaza u Arena Fun Factory i u bioskopu Cineflex Plaza. Na sajtu grada nalazi se formular koji će zainteresovani moći da popune kako bi učestvovali u programima leta u gradu, a promotivni materijal za ovu manifestaciju, posteri i flajeri, bit će dostupni na frekventnim mestima u gradu. Sve potrebne informacije možete dobiti na zvaničnom i prijave za prijavni formular na zvaničnom sajtu grada Kragujevca i u prostorijama Kancelarije za mlade u ulici Save Kovačevića broj 5. Želio bih da napomenem da su svi programi organizacije grada Kragujevca besplatni. Pred kraj letnje zabave na otvorenoj sceni u Velikom parku biće izvedena predstava Knjaževsko-srpskog teatra Dnevnik jednog ludaka, a u saradnji sa Domom omladine, muzičkom školom i Centrom za negovanje tradicionalne kulture Abrašević, kragujevačke školarce očekuju i brojni koncerti.